Nikad u istoriji, dugo je 40 godina, zadnjih 40 godina, nije se dogodilo više uništenih životinja od strane nesavesnog sveta, nesavesnih građana, a onaj koji nema savest, dakle taj nema svest o dobrome i on deluje bez svesti, dakle kao zver koja je u divljini, dakle divlje zveri bez savesti, bez svesti o Bogu, to jest bez Boga, jer vernik koji je on po savesti živi, jer živi onaj koji savesno deluje, savesno postupa, dakle. To nema ovaj današnji naraštaj. Oni imaju prolazna bogatstva, imaju sve ono što nema vrednosti, nema vrednost, istinsku vrednost. To sve imaju. I kad imaš sve što je prolazno, dakle materijalizam, kad zarađuješ svoju raspadljivu platu koju daješ na nepravedna dela, dakle bezakonje, nečista dela, hrišćansko-pravoslavno rimokatoličke religije, zaradiš je i onda daš za nepravdu ili, dakle, poseješ u ono što nema život u sebi, a to je mrtva religija. Dakle, svaka religija jeste telesna i u njoj se čine okultni rituali jer je telesna i nema život, nema Boga u sebi. Zato ovaj svet danas, svet ovaj naraštaj na teritoriji, pa da kažem sad Srbije, ali i šire, nema Boga u sebi, dakle nema život i hoda po smrtnim delima jer su u srcu smrtna dela. U srcu su da u grudima jeste kamen, a na toj kamenoj ploči jesu 10 zapovesti Božje koje osuđuju ovaj naraštaj.